Sekretar gradske organizacije Sanja Stanković ističe da je tokom letnjih mjeseci broj korisnika narodne kuhinje smanjen kao i ranijih godina. Mi smo ove godine smanjili na broj korisnika na 600 i za sada je to jedan optimalan broj i nemamo potrebe za povećanjem, odnosno smanjenjem. Za sada će ići ovako, pa ćemo u kasnijem periodu vidjeti kako ćemo. Svake godine, to je očekivano, veliki broj naših korisnika ode na neki privremeni rad, da li u Vojvodini, da li u nekim drugim krajevima, i oni nisu ovde. Tokom leta se ne pojavljuju, naravno čim tamo dođe septembar, oktobar, oni se vrate i to tako ide već godinama. Godinama unazad paleta namirnica je nepromenjena. Korisnici ove usluge dobijaju osnovne prehrambene proizvode. Obroci su standardni. Tokom niza godina mi dobijamo od Vlade Republike Srbije preko Crvenog krsta Srbije namirnice. To je paleta od 10 standardnih namirnica koje i dalje su, znači, u funkciji, s tim što dodajemo naravno ono što je najnužnije da bi se pripremio jedan obrok. Stankovićeva dodaje da će narodna kuhinja do kraja godine funkcionisati po planu.